pobjeda u Nikšiću 3:0, ukupnih 5:0 za tim iz Tiraspolja. Šutak već u petom minutu, gosti su poveli preko Bensona. A 6 minuta kasnije Sutjeska ostaje sa 10-pojicom zbog oštrog starta nad Metuom. Austrijski izključuje Gojana Vujovića. Znači su imali 26. minutu kada je Degra ukrotio što Blaža Igumanovića. Do kraja poluvremena višestruki šampion Moldavije postigao je još jedan pogodak. Veliku grešku odbrane Sutjeske kaznio je kapiten Luva Nor. U 10. minutu nastavka 0:3 postavio Isa. Odlično je izgledao akciju Luva Nora i pobio za 0:3. Sutjeska je pokušala brojčano slabija da do gola ublaži poraz. Najveće šanse imali su Igumanović u 25. minutu drugog poluvremena, a potom i Jovan Nikolić. Igrao se 84. minut. Ipak ostale Sutjeska 0,